Ovom izložbom obuhvaćeno je 10 žena šiitske opštine koje su stvarale tokom 19. i 20. veka. Oblasti u kojima su stvarali kreću od medicine, tehnologije do književnosti i umetnosti. Imena koja se pominju su Zorka Janković, Zora Radujkov, Mirjana Lesek, Ljiljana Babić, Ljubica Radić-Simović, Grozdana Lujić, Cvetanka Tubić, Jelica Stanjevuković-Šilja, Jelka Matić-Lukić, Miroslav Miladinović. Veoma nam je značajno da istaknemo ovih 10 imena zato što su stvarale iz tako malih sredina kao što je naša. Pominju se Šid, Višnjićevo, Ilinci, Berkasovo, Jamena, Erdevik. Šta je bio cilj ove izložbe? Cilj ove izložbe jeste da motivišemo ovdašnju žensku populaciju, da se ne stide svojih talenata, da ih se ne srame, već da ih javno objavljuju svojim radovima. Da li će biti sličnih izložbi još? Ovo je tek početak. Prvih 10 imena smo promovisali juče, a narednih 10 imena su u pripremi. To je malo dublji istraživački rad, ali jedva čekamo da se pojave na našoj naslovnoj. Voljela bih da zapratite našu stranicu, da redovno pratite najave naših dešavanja, a evo za početak voljela bih da kažem da se u utorak 3. augusta družimo sa Brankicom Damjanović. Svi ste pozvani, početak je u 19 časova.